Gradska kuća u Sremskoj Mitrovici ugostila je uspješne mitrovačke sportiste iz oba mitrovačka atletska kluba kao i rukometašice kluba Srem. Ovi mladi ljudi beleže sjajne rezultate od 1. januara ove godine. Svaki put kada osvojimo neku medalju, ponosna sam prvenstveno na svoju ekipu, pošto sam kapiten, a onda i na sebe, jer smo dali svoj maksimum i zasluženo smo to osvojile. I veoma je lepo kada imamo trenere koji su uvek uz nas i van atletskog kluba i ovako kao prijatelji, porodica i sve ostalo. Najbolje do sad sam otvorio sezonu u zadnjih 10 godina koliko se bavim atletikom, tako da sve ide ka odličnom rezultatu, da se ponovi, ja se nadam, rezultat od prošle godine. Grad Sremska Mitrovica ima čime da se ponosi, istakli su iz Sportskog saveza grada i ovo su rezultati od značaja za grad. Ženski rukometni klub Srem osvojio treće mjesto na prvenstvu države u kadetskoj konkurenciji. Atletičari Srema i Sirmijuma nas svakodnevno obraduju sa nekim dobrim rezultatima, normama za velika takmičenja. Dovoljno je pomenuti da je Dragana Tomašić bacila normu za svjetsko prvenstvo u Dohi, da je Stević skočio u vis normu za evropsko prvenstvo za juniore. Velike rezultate očekujemo od Marije Vučenović i Vedrana Samca, koji će, nadam se, u narednom periodu baciti normu također za svjetsko prvenstvo i da Sremska Mitrovica na ovim velikim evropskim takmičenjima ima veliki broj predstavnika. Velike nade polažu se u takmičare koji pokazuju potencijal za evropska i svjetska takmičenja, te bi u skorijem periodu mogli očekivati mitrovačke sportiste i na ovim takmičenjima.